Jest, ajde opet. Fino, ajde. Ovaj drugi, pravac prodavnice je samo kako u meni. Upravo tako. A u ovoj posebnoj noći za vas pjeva velika estradna zvijezda Haris Zinović. Ej, kako? Bravo. Bravo Semir. Aj sad A, B, C, D. Bravo. Dosta. Aj sad C. Polako. Dosta. Sad B. Dobro, to je H. Može i H. Ajde, ide redom. Ide A, B. Tako, zavrni malo. Tako. I ovo dole zavrni ovako. Yes, bravo. Linijski, tako sine. Dosta. Sad A. Povuci ovu liniju. Dosta. Ide sad F. Bravo. Sad G. Fino. Ideš od jedinice. Kreneš. Sad ravno. Bravo. Sad L. I bravo. Q. Kosica linija. Evo ovdje malo, vidiš? Malo, povuci dole. Dole, ne, ovako. Dole, kosu. Tako. Bravo. Sad R. To je W. Polako. Eto, sad R. Sad S. Polako. Sad T. Ravna, dosta. I sad gore ravno ovako. Samo ravno povuci ovako. Ravno. That's it. Aj sad X. Tako sam ja tako pojio. Aj sad X. To je Y. To je Y. Sad X. Z. Ravna, kosa. Bravo. Svaka čast, da ljubim. Da si ka. Samo.